Internacionalni univerzitet u Novom Pazaru se prema ovom istraživanju nalazi na 1964. mjestu od 5872 evropska i 9715. mjestu od 22156 univerziteta u svijetu. Internacionalni univerzitet u Novom Pazaru se tako našao ispred univerziteta Edukons, Megatrend univerziteta i Državnog univerziteta u Novom Pazaru. Najbolje pozicionirani univerzitet iz zemalja regije na listi Webom Metriksa je Univerzitet u Zagrebu, koji se nalazi na 564. mjestu. Slijede Univerzitet u Beogradu, Univerzitet Ćirilo i Metodije u Skoplju, Univerzitet u Sarajevu, dok je Univerzitet u Crnoj Gori na 5853. mjestu, a Univerzitet u Tirani na 6740. mjestu. Prema listi Webometriksa najbolje plasirani evropski univerziteti su Univerzitet Cambridge, Univerzitet Oxford, Univerzitet College u Londonu, Univerzitet u Helsinkiju i Univerzitet u Utrehtu. Na globalnom nivou najbolji su Harvard, Stanford, Massachusetts, Institut za tehnologiju, Univerzitet u Michiganu i Univerzitet Pensilvanije. 13 najboljih univerziteta u svijetu nalaze se u Sjedinjenim Američkim Državama. Među stotinu najboljih univerziteta, većinu čine američki i britanski univerziteti. Također posmatrano na nivou Europe, među stotinu najboljih univerziteta nalazi se po 5 iz Holandije i Njemačke, 3 iz Švedske i 1 iz Turske.